Bivši državni ministar Bosne i Hercegovine proglašen je krivim jer je u periodu od 2009. do 2011. godine iskoristio službeni položaj i pogodovao firmi Scout iz Zagreba koja je trebala otkupiti viškove naoružanja iz Bosne i Hercegovine. Kako se navodi u obrazloženju, svjesnim pogodovanjem i djelovanjem u korist firme Scout mijenjao je ugovore, tačnije brisao ili smanjivao oružje i municiju, a povećavao onu koja je u tom trenutku bila skuplja na tržištu. Za odluke o odobravanju isporuke zamjene roba, rješenja o isporuci municije, kako je navedeno, nije tražio saglasnost predsjedništva Bosne i Hercegovine. U nastavku poslušajmo izjavu koju smo zabilježili. Mislim da je sud pogriješio. Telefon, alo! Ovo je tek prvo stepeno, presta. Vidjet ćemo šta će apelacioni sud. Mislim da je apsolutno u krivom tragu bio sud. Nije bilo dokaza da je gospodin Ciklić počinio ovo krivično djelo. Oni kažu da je on u dogovoru sa nekim poznatim, nepoznatim licima to sve organizovao. U toku suđenja nismo čuli ko su ta poznata, nepoznata lica. U obrazloženju presude spominje se nekoliko puta manipulisanje ugovorima, tačnije da je Selmo Cikotić u funkciji tada ministra odbrane anekse odluke rješenja svjesno potpisivao u korist kupca, odnosno firme Scout, a na štetu i ministarstva i budžeta Bosne i Hercegovine. I na ovu prvostepenu odluku postoji mogućnost žalbe. Arijana Misimović-Kurdija, BHT1, Sarajevo.